To govori da opozicija nema ni jednu temu koja je ozbiljna. Da bi neka zemlja uvela sankcije, mora da relevantni organi donesu određenu odluku. Recimo, pošto je neodgovorni neki ambasadori su se tamo davali izjave negdje u svijetu da se Bosna i Hercegovina navodno lažno pridružuje zabrani letova za ruske avione na ovim prostorima. Ta odluka ne postoji. Ona naprosto nije, ne postoji. Postoji ovdje dokaz o podjeli Bosne i Hercegovine. Muslimani će pokušati da se drže toga da su nešto uradili, mi to odbijamo jer nije odlučeno ni na predsjedništvu, ni na savjetu ministara, ni na parlamentu, bilo šta od svega toga. To govori o podjeli Bosne i Hercegovine, govori o nemogućnosti da ova zemlja postoji, da ona apsolutno opstane, ona samo živi zato što su na krahu neoliberalnog svijeta, evo još uvijek neki tamo moćni pa pokušavaju da održe ovo nasilu, ovo se ne može održati ničim, ovo će propasti, Bosna i Hercegovina zemlja propasti. A to najbolje pokazuje upravo takva, evo imate situaciju ne samo na diplomatskom planu da je to učinjeno, evo vidimo, znači ja kao član vrhovne komande, za koju su oni nešto zalažu da bude moćna i jaka, nisam uopšte obaviješten da je ministar imao online konferenciju sa ministrom bezbednosti ove Sjedinjene Američke Države. I tek iz štampe sam saznao šta on tamo i čemu se on može da priključi, naravno. Odluke o vojsci, bilo kakvoj upotrebi vojske, bilo čemu donosi predsjedništvo. To nije bilo na predsjedništvu, taj ministar je apsolutno iščašen iz svega. Ali nije on pojedinac, on je dio jednog udruženog poduhvata za rušenje Bosne i Hercegovine od strane muslimana. Muslimanski nacionalizam je otišao do te mjere da pokušava da iskoristi sada ovu ukrajinsku krizu kako bi reafirmisao ili afirmisao svoje cilje. Pa smo to mogli da čujemo kako navodno, eto, prijem Ujedinjene nacije je bio neki važan događaj. Ujedinjene nacije su Bosna primljena zato što je to htjela Amerika i zemlje moćne toga vremena, Britanije i neke druge Evropske unije. A to su samo zato što su oni brzo priznali Bosnu i Hercegovinu. A Dejtonski sporazum je rezultat priznavanja greške tih istih velikih koji su rekli da su pogriješili, ali nisu mogli da idu do kraja, pa su htjeli da održe Bosnu i Hercegovinu bilo pod kakvim okolnostima, pa su sklepali ovaj Dejtonski sporazum koji je propao, jer su ga uništili visoki predstavnici, a do kraja čuje ga muslimanska strana. Čak njihova najvažnija partija SDA u svom programu ima antidejtonska određenja, kao što je ukidanje entiteta. Čuli ste ovih dana da nam poručuju da zalog za Bosnu i Hercegovinu su pune džamije mladih ljudi i da sam na taj način može da Bosna i Hercegovina ima budućnost. Čuli smo da juče da je njihov cilj bio sasvim neka druga Bosna i Hercegovina. Bilo je Bosna i Hercegovina u kojoj smo musliman dominantni, a drugi, mi Srbi, Hrvati i ostali, bi trebali da budemo ponižena, potlačena raja koja bi evo, imala neke mrvice građanskih ili manjinskih prava. To je ta Bosna i Hercegovina koja se nikad neće desiti. Zato je Bosna i Hercegovina, bez obzira na napore koje čine stranci, bez obzira na sankcije koje nam uvode, zato što govorimo istinu, propala zemlja. Ona nema šanse da se kreće, ona nema šanse, jer ne može ni da odluči. Ako je moglo da se skrnani na ovaj način, ako je neko preuzeo od muslimana odgovornost da se na međunarodnoj sceni pojavi, unilateralno, onda je pokazao da Bosna i Hercegovina, tako je Bosna i Hercegovina, nema ustav, nemaju Dejtonsku sporazum. I ta Bosna i Hercegovina, vrijeme je da počne proglašava da je propala i da treba zatvoriti radnju i pokušati napraviti nešto što može održati se kao mirno. Republika Srpska u tom pogledu apsolutno može da nastavi sama. Nama je veliko oko Bosna i Hercegovina. Mi se nismo borili za Bosnu i Hercegovinu, mi smo se borili protiv nje. Borimo se i danas protiv Bosne i Hercegovine koji već je muslimani. Prihvatamo Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu, ali to nije dovoljno, očigledno. A u toku rata mi smo proglasili nezavisnu državu i smatrali smo da trebamo da budemo samostalni. To je bio naš cilj. Ni mi nismo dobili ono što smo tražili, ali to nikako nije moglo da dobiju ni muslimani. Danas kada kažu da je ovo Bosna za koju se oni nisu borili, to je tačno. Oni nikada neće dobiti Bosnu i Hercegovinu koju on hoće. I zato je vrijeme da pokušamo još jednom mehanizam mirnog razvoja aktivirati u Bosni i Hercegovini. On bi dao mogućnost za život svima jednako mirno, racionalno i da prestanemo jedni druge maltretirati u bilo čemu. Eto, sa stanovišta muslimana, oni su
na neki način insistirali na međunarodnoj pravdi. Taj Haški tribunal je zatvoren, to znači da nema više Srba za presude. Tako da što više hoće, što hoće da nam nametnu da oni nešto odlučuju. A vidjeli smo kako, evo, kroz ovu priču, famoznu priču o sankcijama, apsolutno se to vidi. Dakle, bilo je neki koji se priključivali nekim izjavama za koje mi koji smo dio organa koji treba da odlučuju nismo ni znali. To je negdje i Vučić u pravu kada govori o tom aspektu, ali da bi bile provodive sankcije i Srbija treba da donese, ako se pridruži nekoj deklaraciji kao što smo vidjeli neki dan, onda i Srbija mora da donese odluku vlade ili predsjednika da se te sankcije provede. Dakle, apsolutno, ako ne donesu organi, onda to nije provodivo. To je karikatura. O toj karikaturi govori i opozicija, ali nema drugu temu.